Veliko nam je zadovoljstvo što kompanija Comtrade po prvi put ove godine učestvuje na projektu Case Study Show I što će studenti imati priliku da dobiju praksu u jednoj od najvećih IT kompanija na našim prostorima. Projekat Case Study Show je projekat edukativno-takmičarskog karaktera koji već 13 godina uspešno spaja studente sa najboljim kompanijama na našem tržištu I ovom prilikom studenti svoje znanje direktno primenjuju u praksi, a kompanije imaju priliku da dobiju inovativne ideje od studenta.